Javno preduzeće Vodovod u Rumi tokom proteklog perioda imalo je značajna ulaganja, pre svega u pogledu ulaganja u mrežu, ali i nabavku nove mehanizacije, čime je dat veliki doprinos stabilnom vodosnabdevanju opština Ruma i Irig, rekao je predsjednik opštine Ruma Dušan Ljubišić. Plan je da u narednim godinama i dalje nastavimo ulaganje u infrastrukturnu mrežu i jačanje ovog našeg javnog preduzeća. Završena je javna nabavka, izabran je ponuđač za izgradnju prečistača vode na izvorištu koje vodom snabdeva naseljena mesta Vitovci i Grabovci i izvorištu koje vodom snabdeva naseljeno mesto Klenak. Pokrajinski vrednost radova je oko 100 miliona dinara koje je obezbedio Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, a praktično izgradnjom ovih prečistača vode žitelji navedenih mesta dobit će kvalitetno i stabilno vodosnabdevanje. Prioritet za naredni period je izgradnja magistralnog cevovoda pitke vode od fabrike vode do preduzeća Vodovod, čija trasa će biti izmeštena iz grada kuda trenutno prolazi postojeći cevovod. Predsjednik je nabrojao i ostale prioritete vezane za vodosnabdevanje. Rešavanje imovinskih i pravnih odnosa vezano za objekat na kojoj se nalazi, za zemljište na kojoj se nalazi objekat fabrike vode, kompletna rekonstrukcija cevne galerije fabrici vode, izgradnja zapadnog kolektora fekalne kanalizacije, tu isto također projektovanje pri kraju, rekonstrukcija centralnog kolektora fekalne kanalizacije i tu je također projektovanje u toku, povezivanje naseljenog mesta Dobrinci na gradsku vodovodnu mrežu. Kako je naveo, radit će se i na projektno-tehničkoj dokumentaciji za izgradnju kanalizacione mreže za naseljena mesta Putinci, Nikinci, Platičevo, Hrtkovci i Voganj. Za sve nabrojane i planirane projekte Ruma će obezbediti deo sredstava, ali s obzirom na to da se radi o velikim projektima, očekuje se i podrška viših nivoa vlasti, rekao je Ljubišić.